rade okupacijone terapije jeste da se što češće okupljaju članovi gerontološkog kluba, ali da se druže sa gerontološkim domovima i evo danas imamo tu 14 ekipa, preko 130 učesnika, svi gerontološki klubovi su tu, ali i svi domovi su tu i insistiramo na toj integraciji jer su svi korisnici nama apsolutno isti, bez obzira da li se nalaze u svojim kućama, da li se nalaze u domovima i trudimo se da barem nekoliko puta godišnje imamo razne aktivnosti, da li je pikado, da li je šah, da li je visića kugla, ali se trudimo da napravimo jedno ovako masovnije takmičenje, tako da ajde mogu da kažem da jednom mesečno imamo neko masovno takmičenje, uz naravno godišnjice gerontoloških klubova, evo upravo u ovom mesecu imamo dve godišnjice gerontoloških klubova i u gerontološkom klubu Kečvarošu i u gerontološkom klubu u Bajnatu, gde ćemo opet iskoristiti priliku da se naši korisnici druže, jer ideja jeste upravo da to slobodno vreme koje oni imaju mi upotpunimo i mislim da ga upotpunjavamo na vrlo kvalitetan način, jer današnji odziv pun gerontološki klub Centar 2 upravo pokazuje da smo pogodili u pravu metu, da se izrazim današnjim adekvatnim izrazom i da smo veoma, veoma interesantni i korisni naših korisnici. Nije zahvalno prognozirati, ali ipak za koju ekipu mislite da je onako najrespektabilnija? Pa ne znam, stvarno ne bih mogao da budem toliko ličan, dakle ima Bajnat je uvek dobra ekipa, Kerfaroš isto tako, tako da vidjet ćemo, ali ajde neka najbolji pobjedi u svakom slučaju. Sredina, 3, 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